Ahmići, malo selo u srednjoj Bosni, općina Vitez, nalazi se tik uz glavnu putnu komunikaciju Sarajevo-Travnik-Zenica. Prije rata, prema popisu iz 1991. godine, tu je živjelo 466 ljudi. Više od 76% bili su Bošnjaci. Tokom rata u selu su utočište pronašli i prognani Bošnjaci iz okolnih područja. Bilo ih je preko 300. Ali 16. aprila 1993. godine Ahmići su postali simbol stradanja, simbol monstruoznog zločina. U ranim jutarnjim satima, tačno u 5 sati i 30 minuta, počeo je sinhronizovani brutalan napad Hrvatskog vijeća odbrane na Ahmiće i druga bošnjačka sela duž doline Lašve. Odluka o napadu donesena je noć ranije na sastanku komande operativne zone Srednja Bosna u Busovači. Sastanku su prisustvovali poznati ratni zločinci Dario Kordić, Tihomir Blaškić i Paško Ljubičić. Rečeno je jasno, ujutru se napadaju muslimani, neka ne bude živih svjedoka. Za operaciju su angažovane elitne jedinice HVO-a, specijalna jedinica Džokeri, cilj da se selo potpuno izbriše, a UNPROFOR blokira, planirano organizovan i sistemski napad. Prvo su pale granate na sjever sela, ljudi su spavali, nisu imali gdje. Na sjever nije moglo zbog šume pod granatama, a na jugu ih je dočekala zasjeda. Tu je u tom polju hladnokrvno ubijeno najmanje 20 civila, iz neposredne blizine metkom u glavu i u vrat, bez preživjelih. Zatim su došli vojnici, kretali su se u grupama po 5-6 ljudi, ulazili su u kuće, pucali, ubacivali bombe, naredili civilima da izađu pa ih streljali. Pojedine su ubijali u domovima. Počelo je i sistemsko paljenje kuća. Granatirano je i do 50 granata po jednoj kući. Među njima i 11 djece. Najmlađa žrtva, 3-mjesečna beba, Sead Ahmić. Ubijene su i spaljene čitave porodice. Ubijani su starci, žene, djeca i bebe. Ahmići su gorjeli. U podne su u selo ušli pripadnici UN snaga, prekasno. Masakr je već bio izvršen. Snimci pokazuju preživjele kako moli za pomoć, nekima je bilo kasno. Iz kuća se još danima dimilo. Specijalni izvještači UN-a zatekli su ruševine, tijela pod šutom i miris smrti. Od 180 bošnjačkih domova nijedan nije ostao čitav. 2 džamije stravljene su sa zemljom. 15-ak hrvatskih kuća ostalo je netaknuto. Neki Hrvati iz sela nisu htjeli ni govoriti o zločinu. Strani posmatrači su kasnije svjedočili. Hrvatsko vijeće odbrane je neselektivno pucalo po civilima. Izvršena je egzekucija iz velike blizine, silovanja, protjerivanja, uništavanje svega što je podsjećalo na Bošnjake. Zločin bez presedana. U Ahmićima nije bilo vojske, nije bilo otpora. Ljudi su spavali kada su ubijani. To su potvrdili i međunarodni izvještači i čak neki hrvatski komandanti. How do you plead to count 1, persecution as a crime against humanity, punishable under Article 5H and 7.1 of the Statute of the Tribunal? Guilty or not guilty? Časni sude, zahvaljujem se na dopuštenju da se obratim i vama i javnosti. Da se izvinim svim žrtvama, njihovim obiteljima i užoj i široj obitelji i svima onima koji su na bilo koji način osjetili užase i strahote rata i ratnog djelovanja od strane mene i mojih suboraca. Časni sude, izjašnjavam se krivim po toj izmijenjenoj optužnici i navodima koji se u njoj nalaze. 15 godina već
čekam trenutak kad ću ovo moći javno izgovoriti, kad ću javno moći izraziti moju sućut svima koji su stradali tokom rata u Bosni i Hercegovini, a napose onima koji su stradali 16. travnja 1993. i danima koji su uslijedili, a što je povezano sa događajima opisanim u mojoj optužnici. Pred Haškim tribunalom za ovaj masakr osuđeni su Dario Kordić, Tihomir Blaškić, Paško Ljubičić, Miroslav Bralo, Anto Furundžija, Drago Josipović i Vladimir Šantić. Sud je jasno presudio, sukob između Hrvatske i Bosne i Hercegovine je bio međunarodni sukob. Hrvatska vojska je bila direktno uključena, imala je potpunu kontrolu nad Hrvatskim vijećem odbrane. Ahmići nisu samo ime mjesta, Ahmići su rana na savjesti čovječanstva. Nikad ne zaboraviti 16. april 1993. godine.